اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. اعلم بأن الله جل وعلا. رسول الله استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين يا أرحم الراحمين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم بارك وتمم بالخير. أما بعد, sva hvala i zahvala pripadaju samo Allahu, gospodaru svih svjetova, savršenom. Salavat i salam na Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme, povjerljivog, koji je dostavio poslanicu od Allaha, koji je teoretski i praktično tokom svog života provedenog sa objavom i u islamu u užem smislu riječi pojasnio, pokazao sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala traži od svojih robova. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas okupi na ovom mjestu večeras da slušamo o njemu. Šerijatsko znanje je neuporedivo najvrijednije i najkorisnije znanje od svakog vida znanja kojeg čovjek može da zna i nauči. Iz jednog prostog razloga. To je zato što sve što ti učiš i što ti treba na ovom svijetu treba ti za tvoj dunjaloški život. Osim šerijeta, to ti treba za tvoj ahiretski život. Dunjaloški život, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, prosječan život mog umeta traje između 60 i 70 godina. Mnogi to ne doživi. Neki malo i prebaci, Allahom onom i dozvolom. Ali to je kratko. Ahiret je, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, vječan i bolji. I ono što naučiš, što ti koristi trajno, je neuporedivo bolje od onoga što naučiš, a koristi ti prolazno. Večeras smo počašćeni sa dvije grupe gostiju. Sa musafirima koji su došli iz daleka. Molim Allaha uzvišenog da nagradi svakog onog koji je došao, da okoristi, da im za svaki obrtaj guma na njihovim autosevapu upiše i da uputi i popravi one protiv kojih su braća ova koja su izdaleka došle do okaz. Te da nas sve sastavi u džennetu, sačuva od džehennema. Prošli put smo govorili o jednoj bitnoj stvari. O pravilima pokoravanja onima kojima nam je Allah subhanahu wa ta'ala u osnovi u obavezi stavio da se pokoravamo. I o generalno primjeni pravila i razumijevanju pravila nema pokornosti stvorenju grešenju prema stvoritelju. Šejh je kroz prošlo i ovo poglavlje tumačio jedan ajet iz Kur'ana u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Ovi koji vjerujete, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i pretpostavljenima vašim. A ako se, i o tome smo u ovom dijelu ajeta smo govorili prošli put. Nastavlja dalje gospodar svjetova naređujući nam: فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, ako se u nečemu raziđete, ne slažete, nesporazum desi, vratite to Allahu i poslaniku. To jest, vratite se za rješenje Allahu i poslaniku. Ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet, u vječni i bolji ahiret, to vam je bolje. To je najbolje rješenje i najbolje tumačenje. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala kaže:
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بالله أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Vidjeli ti one ili znaš li za one ili napominjem te na one koji su sebi umislili da vjeruju, da vjeruju u ono što ti je objavljeno, koji lažno tvrde da vjeruju u ono što ti je objavljeno, a njihovo stanje je kakvo, oni žele da im se pred tagutom sudi. Večerašnje poglavlje kod komentatora knjige Tevhida nosi naziv poglavlja o nesuđenju po Allahovom zakonu, između ostalo. To nije naziv, nego je to srž onoga što se govori. A suština govora i osnova govora o ovoj i prethodnim temama je vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala kao savršenog gospodara koji jedini ibadet zaslužuje. Zbog tog vjerovanja smo stvoreni. Zbog tog vjerovanja ćemo biti proživljeni. Na osnovu tog vjerovanja ćemo račun polagati. Zbog tog ispravnog vjerovanja će dženetlije u dženet biti uvedeni. Oni koji pogriješe u tom vjerovanju bit će u džehennemu poniženi. Čovjek mora i treba da nauči o svojoj vjeri ono što ga nužno čini vjernim. I to mu je obavezno. I to je obavezni dio šerijatskog znanja. A naučit se neće spavajući u krevetu. Naučit se može samo učeći. Od onih koji te podučit mogu. Pa je bitno da se ovome vodi računa. Naša vjera je građena na dva temelja, u dvije rečenice sadržana. Sa te dvije rečenice se ulazi u islam. Živjeći i radeći po te dvije rečenice se biva i opstaje muslimanom. Ko umre, a ne prekrši ono na što ukazuju te dvije rečenice, ostaje i preseli kao musliman. I džennet mu je zagarantovan kad tad. Onaj ko poništi te dvije rečenice koje makar izgovarao ili nastavio izgovarati nakon toga, a radi suprotno njima ono što ih uništava, negira, taj nije musliman i nesretan će biti na ovom svijetu i vječno poražen i ponižen u džehennemu na ahiretu. Ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu anna Muhammeden Rasulullah. Svjedoči. A svjedočiti može, braću moja, ko? Ko je vidio u osnovi, ko znao. Pa mi svjedočimo sa objeđenjem kao da smo vidjeli Allaha, jer ne sumnjamo. Jer znamo, jer vjerujemo. Srce, jezikom potvrđujemo i dijelima primjenjujemo. Da nema drugog Boga sem Allaha. Bog je onaj ko se obožava. Obožavat nekoga znači činiti mu ibadet. Da se ne obožava niko sem Allah. Da se ibadet ne pripisuje nikome sem Allahu. Zašto? Zašto je to Allahu, a ne moje i tvoje pravo? Zato što je Allah savršeni gospodar. I zato što nema savršenog sem njega. I zato što nema gospodara sem njega. Subhanahu wa ta'ala. I na osnovu te dvije stvari samo on zaslužuje da bude obožavan, da mu se bilo koji vid, odnosno svaki vid ibadeta čini. Ovaj temelj podrazumijeva, između ostalog, vjerovanje da sve što Allah, što je Allah, dakle Allahovo biće i njegove osobine, i što čini Allah, i što propisuje Allah, i što određuje Allah, da je sve savršeno, jer savršen ne griješi. Da je samo apsolutno tačno ono što Allah kaže. I onaj koga, za koga Allah garantuje. Kao što je govor poslanika i vjerovjesnika, alejhimus salatu vesselam, u onome što govori o objavi.
što prenosi od objave. Jer je samo Allah savršen. Samo Allah sve zna. Samo Allah sve može. I tako dalje, i tako dalje. Allah nam naređuje da se pokoravamo Allahu i da se pokoravamo poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve selleme i da se onako kako je šerijatom propisano pokoravamo prepostavljenim. I kada se u nečemu raziđemo, kad nešto ne znamo, sigurno nismo, raziđemo se u tvrdnjama, obojica smo ubijeđeni, ali ne mogu dvije istine biti. Jedan kaže jedno, drugi kaže drugo. Kad neko nekoga u nečemu zakine, ili bilo što drugo da se desi, od neslaganja, nesporazuma, razilaženja, netrpeljivosti, mržnje, da se vratimo na Kur'an i sunnet. Ako, kaže Allah uzvišeni, ne ja, ako zaista vjerujete u Allah, zato Allah subhanahu wa ta'ala na drugom mjestu kaže فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجَ مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Kune se Allah uzvišeni sobu, najveća kletva od onoga koji je najveći, najveća zakletva. Tako mi tvoga gospodara, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, oni neće biti vjernici dok za sudiju međusobnim sporovima tebe ne uzmu. I dok nakon toga ne osjete u svojim dušama nelagodu, teškoću, nešto ružno, ako se protiv njih presudi. Ako su mislili da će dobiti pa šerijatom izgube nešto. Ako im ne bude godilo, ne bude u stvari u skladu sa očekivanjima, neće da im ne godi, nego će biti zadovoljni. I dok se u potpunosti ne pokore, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, prvo da se vrate i traži da im se po šerijetu presudi. Drugo, da kad im se presudi, ako je za njih dobro jest, ako je protiv njih dobro jest. Tako i treba, to je Allahova odredba. Nisam ja znao, mislio sam da mi treba, ali nije moje. I ne treba mi tuđe. I zatim da se u potpunosti pokore, da rade po tome. Da ne kažu jeste, priznajem grešku i onda kad izađe opet po svom, po starom. Allah negira iman u osnovi ili potpunosti, zavisno u kojem se vrsti djela radi i stanju osobe, nekome čitav iman, nekome potpuni iman, ko ne ispuni ova tri uvjeta. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala spominje ajete kojima je počeo šejh ovo poglavlje. Pa kaže šejh rahimahullah, babu qavlillahi ta'ala, poglavlje o riječima Allaha uzvišenog, vidjeli ti one koji lažno tvrde da vjeruju u ono što ti je objavljeno i što je objavljeno onima prije tebe, kao što je tvrdnja svih vjernika. Vjerujemo u poslanika Muhammeda s.a.v. i ostale poslanike prije njih, bez izuzetka. I to tvrde vjernici. I to tvrde i munafici, o kojima je riječ u ajetu. A žele, kaže, da se pred tagutom sude, وَقَدْ umiru اَيْ يَكْفُرُوا بِهِ. A naređeno im je da ne vjeruju u njega, da ga zanijeću. وَيُرِيدُ شَيْطَانُ اَيْ يُدِلَّهُمْ ضَنَانًا بَعِيدًا. Šeitan želi da ih daleko odvede, u daleku zabludu. Zabludu koja je daleko od istine. Što dalje? To šeitan ugoni. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولَ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَسُدُّونَ عَنْكَ سُدُودًا. Kad im se kaže dođite, dođite, pokorite se onome što vam Allah i poslanik objavljuje, što vam Allah objavlji. I poslaniku se vratite. Vidjet ćete, kaže, munafike da bježe daleko, da se okreću, da se odmeću. Allah subhanahu wa ta'ala spominje ih na drugom mjestu, kaže kad budu pozvani, odmeću se, okreću se, da im se po šerijetu presudi. وَإِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. A kad je kaže njima njihovo pravo, kad znaju da su u pravu, da će dobiti svoje pravo, onda dođu pokorni. Kao da se u svemu pokoravaju i traže svoje pravo.
I skoro u svim situacijama gdje Allah u Kur'anu spominje sud taguta. Sud taguta, tagut je koji šta? Ova pitanja pitam zato što mi ih radim. Sve ono što se obažava, mislim, dolazi granice, obažava ime Allaha. Sve ono čime rob prijeđe granicu svog robovanja. Ili drugim riječom, sve što se obožava pored Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili sve ono čime čovjek se poredi sa Allahom, ili drugoga uporedi sa Allahom. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže hoće da se sude pred tagutom. Ko je tagut u ovom slučaju? Ne suđe pa Allahom zakonu. Onaj ko ne sudi po šarijatu osnovu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kad govori o sudu kaže inil hukmu illa lillah. Sud pripada samo Allahu. Ko je još to rekao? Harid. Harid je prva sekta u islamu, to je bila parola. Jesu li u pravu? Jesu. U istinu može da parola? Teoretski jesu. Praktično nisu. Najgora stvorenja koja hode zemljom, tako i poslanik sam sam opisao. Allah kaže sud pripada samo Allah. I to je istina. Jer sud u osnovi znači propisivanje, određivanje, naređivanje. Allah je savršen. I o tome sam malo, primjere toga sam malo prije spomenuo. Allah je ujedno i gospodar. I to stalno, svako malo ponavljamo. Što znači onih pet stvari. Određa svima sudbina, da stvara, vlada, upravlja, nagrađuje ili kaže. Allah te nagrađuje. Da je Allah subhanahu wa ta'ala svemu sudbinu odredio prije i nego išta stvorio. Znao sve kako će biti, kako će izgledati, kako će završiti, propisao to i zapisao. I htio to da se desi. Pa Allah subhanahu wa ta'ala sve stvorio i sve stvara. Allah subhanahu wa ta'ala sve stvoreno, samo On posjeduje, ne izmiče mu ništa vlasti. Allah subhanahu wa ta'ala sve održava, uređuje, svim upravlja. I Allah subhanahu wa ta'ala ništa od ove četiri stvari nije onako bez veze, uzalud. Odredio, pa stvorio, pa upravlja, nego je to cilj. A cilj je ono što Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu naziva Allahovim danima. Polaganje računa, nagrada i kazna. E pošto je jedna od pet stvari koje gospodara čine gospodarom pravim, i zbog kojih je samo Allah pravi istinski gospodar, upravljanje, uređivanje, to nužno podrazumijeva da Allah subhanahu wa ta'ala one koje je stvorio, da im i propiše stvari po kojima će se vladati, na osnovu kojih će račun polagati, nagrađeni ili kažnjeni biti. I da im propiše stvari koje im trebaju za normalan život na ovom svijetu. I zbog toga sud pripada samo Allahu. Jer samo Allah sve zna. Zna kako stvorenja funkcionišu. Šta im treba, šta ne treba. Šta im je korisno, šta im je štetno. Kako da budu sretni? Kako će biti nesretni? Pa im propisuje sve znajući i sve ono što im u potpunosti odgovara. I sve suprotno tome Allah naziva tugijanom, prelaskom granice. Jer dođe rob koji kad mu neko pokuca na vrata pita ko je, toliko zna. Koji sam ne može okom trepnuti da Allah to ne dozvoli i ne pomogne mu. Koji ne može da bira koliko će živjeti. I sjede i konta iz konta zakone vladanja među ljudima. Rob ili grupa robova. Što je nemoguće. I zato kogod kroji zakone, na svoju ruku skroji. I na svoju branu vodu navodi. Pa zato 100 država, 100 zakona. Svi se u nečemu razlikuju. I svako malo se dorađuju i mijenjaju nikad kako treba da bude. I neće biti. Jer ne može onaj ko ne zna da uradi nešto za što je znanje uvjet. I to ne bilo koje je znanje. Allah zna šta ljudima treba.
kako trebaju normalno funkcionišu. Jedan od toga im propisuje. I ovo je temelj oko kojeg ne smije biti razilaženje u islamu. Da sud pripada samo Allahu. Da je Allah sudija najpravedniji. Da je Allah sudija najispravniji. Da Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da se njegovom sudu u sporovima robovi vrate. Da Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje i kaže efe hukmel jahilijeti jebgun omen ahsenu min Allahi hukmen li qavmi yuqinun. Zar oni hoće da im se po jahilijetu sudi, po neznanju? Neko će reći, dobro, jahilijet je to i doba kad ljudi nisu znali, obožavali kipove i tako dalje. Mi smo sad razvijeni, mi sad znamo što znaš. Znaš kako funkcionišeš. Znaš šta ti treba. Znaš budućnost. Ne znaš prošlost. Historiju ljudi izučavaju pa se razilaze. Jer je kroje pobjednici. Kao što i zakone kroje ljudi. Sebi oni koji ih kroje. Ne znaš prošlost, a kamoli budućnost. Sam si nesretan, a drugima sreću pokazuješ. To je nemoguće. To samo sveznajući može. Zato se Allah čudi i kritikuje i pita, zar hoće džahilijetski sud, jer sve osim suda sveznajućeg je neznanje. Bez obzira koliko ti imaju informacija o životu. Allah subhanahu wa ta'ala suri Rum kaže, većina njih ne zna. A znaju, ja'lamuna zahira min al-hayati dunya. Znaju, kaže, površne stvari o dunjaluku. Sve ovo što znaju ljudi na ovom svijetu, od tehnologije i napretka, to Allah naziva neznanje. A zatim kaže, to je samo površno znanje. Što? Da se može ovim znanjem, braćo moja, kupiti cigla u džennetu? Ne može se ući. Jel se može noga kročiti, staviti u džennetu? Pomoć tehnologije. Nije to znanje koje vodi vječnost, koje vodi vječnoj sreći. To je znanje koje pomaže ljudima da lakše i ljepše žive na dunjaluku i koje mogu ti isti ljude u zloupotrebe i okrenu protiv sebe ili drugih. I zato je to površna stvar. Jer dunjaluk je toliko bitna stvar. Da je došlo u hadisu da Allah kod Allah, da dunjalu kod Allaha vrijedi koliko krilo mušice, ne bi dao nevjerniku nikad da se vode napije s njega. Toliko je bitna stvar da će ga Allah u prah pretvoriti. Da će ovu zemlju zamijeniti. Ovaj život za kojeg mnogi žive, ne vjerujući u drugi ili vjerujući, ali nimalo ne radeći kao da ne vjeruju za onaj drugi svijet, je potpuno bezvredna stvar. Nema smisla bez ahireta. I zato se dešava da ljudi kad postignu sve na dunjalku izvrše samoubistvo. To se često dešava, svako malo čini. Ako je to sreće, ja sretan nisam. A ne imam gdje dalje. I onda sebi skrati muke po njegovom mišljenju, odnosno započnu prave muke tek onda. Jer je za muke i radio, a ne za slast. Slast je u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i ona je vječna. A sve ostalo je belaj, jer ga neuk i neznan čovjek uvijek protiv sebe zloupotrebi. Ako nije od onih koji se vladaju po propisima sveznajućeg. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُقِنُونَ. A ko bolje od Allaha sudi? Ovo je pouka narodu koji je ubijeđen, koji zna. Jer ovo ne razumiju oni koji nisu uvjeri, koji nisu ubijeđeni. On sumnja da li ima Bog ili nema. Tako se bar predstavlja i govori i tješi sam sebe. A da povjeri da je Bog sveznajući, da on sve odredio, da on svim kako treba upravlja. I zato se desi da čovjek kaže, obraćajući se Allahu subhanahu wa ta'ala, a odrastao je u zemlji Islama. Kažu za tebe da si uzvišen, kaže ovaj jadnik, bjednik, nesretnik. A izgleda se previše u visine dao, kaže, pa ne vidiš šta se dešava na zemlji od nepravde. Na uzbedna.
on i oni koji ne znaju osnovne stvari o svom životu, pa su nesretni. Hoće da pametuju sveznajući, pa da mu kažu kako treba vladati i upravljati na zemlji. Hoće da mu kažu da ne valja to što je on stvorio zulum i nepravdu, jer krajnji cilj ne znaju. Ili bilo šta drugo. A sama račanica koju izgovore vodi ih u večnu nesreću. Gdje će da mole, smanji nam kaznu. A prije toga kažu vrati nas na ovaj svijet. A nakon toga kažu daj makar jedan dan da prestane kazna pa nek nastane. I onda Allah kaže ihse u fiha voratu kenimu. Ostanite, propadnite, budite prezreni u njoj i nemojte mi se obraćati. I više nemaju pravo ni da moli Allaha subhanahu wa ta'ala, nego vrište dok sluh ne izgube i onda se napušu i tako vječno rade ono što je Allah subhanahu wa ta'ala obećao jahennem lema fadhuku falen nazidekom illa adaba, kušajte, patnu ćemo vam samo povećavati. Čovjek izgovori jednu riječ, ne mareći za njenu težinu, a bude bačen u džehennemsku vatru duže, dublje nego što je razdeljen između istoka i zapada. Allah subhanahu wa ta'ala je obavezao robove da vjeruju da sud pripada samo njemu i da se njegovom sudu vraćaju i obraćaju. I zbog toga je ovo poglavlje i ova tema u knjizi Tevhida. Jer je Tevhid vjerovanje u Allahovo savršenstvo, gospodarstvo i pravo na ibadet, kao što malo prije pojasniš. A nesuđenje po Allahovom zakonu zadire u sve tri ove stvari. Samo obraćanje Allahu je ibadet. Zašto? Zato što Allah naređuje to. Ibadet je sve što Allah voli, što im je zadovoljno, što je naredio, što je nagradu pripremio. Vjerujući da je Allah sudija najbolji i najpravedniji, podrazumija vjerovanje u Allahovo savršenstvo kroz njegova imena i osobine. I u Allahovo gospodarstvo kroz uređivanje života na zemlji. I zato mnogi učenjaci su raspravljali da li je tahakum ili hukum spada, zalazi u rububijet ili u uluhijet, a dio učenjaka tvrdi da spada i obuhvata ili podrazumijeva sve tri vrste tevhida. Nakon ovog ajeta šejh spominje drugi ajet u svojoj knjizi o tevhidu i kaže وَإِذَا قِيْنَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَانُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُسْلِحُونَ. Kada im bude rečeno ne činite nered na zemlji, kome? Munaficima. Jer ajeti svi govore o munaficima na početku Kur'ana koji čitamo, alhamdulillah. Kalu innama nahnu muslihun, kažu mi popravljamo stanje, mi red uvodimo, mi zakone donosimo. Osobina onih koji su Allahu nepokorni, bilo javno ili tajno, bilo grešnici, bilo nevjernici, bilo munafici tajni, nevjernici i grešnici, je da vole nered i da rade po neredu. Jer je red, braćo moja, na zemlji, ono što je uveo i odredio i naredio gospodar zemlji. Sve ostalo je nered. Iman, vjerovanje, dobra djela i grijeha klonjenje, te onih stvari koje nisu zabranjene konzumiranje, predstavlja red na zemlji.
nevjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala kroz kufr, širk ili nifak, griješenje i suprotstavljanje Allahu subhanahu wa ta'ala javno ili tajno, je nered na zemlji. Shodno tome koliko čovjek je u ovim stvarima, toliko čini nered na zemlji. Međutim, oni koji ne vjeruju ili koji se iza vjerovanja lažno kriju, oni tvrde i uvijek ćete ih čuti kako govore da oni rade dobro, da tako treba, da je to za korist zajednice, da je to zdravo, dezinfekcija iznutra i mnoge druge primjere. Dođe i pravda. I toliko pravda da počne grije, da hvali. U početku se vadi, onda pravda, a onda hvali i poziva u to. I smijeva s onim koji to ne radi. To je osobina grešnika, općenita munafika, pogotovo licemjera. Onih koji se kriju iza vjere i lažno predstavljaju kao vjernici. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kad im se kaže ne činite nered na zemlji, kažu mi redu spostavljano. Ela innahum humul mufsidun. Allah kaže, to su pravi mufsidi, oni koji nered čine. I utjeruje ih u laž gospodar svjetova, onaj ko zna šta kriju i šta javno iznosi. Šejh je spomenuo ovaj ajet zato što se većina ajeta o tehakumu, o nesuđenju, veže za munafike, zato što je to jedan od najvećih vidova nereda na zemlji. Također ajet koji je sljedećeg spomenuo, وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِسْلَاحِهَا وَدَعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Nemojte činiti nered na zemlji nakon što je red uspostavljen. Kad je red uspostavljen, braćo moji? Molim? Sa Ademom alejhisselam. Allah te nagradi. Allah je stvorio zemlju i spustio Adama na zemlju. I Adam i 10 pokolenja nakon njega su bili na tevhidu, na pravoj vjeri. Prije nego se pojavio prvi širk na zemlji. I zbog toga na zemlji je bio red, dok se nije pojavio prvi nered. I prvo ubistvo, grijesi, također su biti nered, ali ovo je najveći nered, širk. Pa Allah subhanahu wa ta'ala poziva i zabranjuje da se nered čini nakon što je on red uspostavio. A dopustio ljudima da biraju, će red ili nered, privremeno, naravno, ne dokle hoće. وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا, nego se njemu obraćajte, molite ga straho, sa strahom i nadom. Inna rahmetallahi qaribun minal muhsinin. Zaista je Allahova milost bliska dobročiniteljima, onima koji dobro čini. I zato je rečeno dobro čini pa se dobro nada, jer dobro se samo dobrim vraća. Četvrti ajet, ja sam ga već protumačio jer je došao ovakav za njega u samom kontekstu priče. Kaže, efe hukmel džahilijeti je bugun, zar oni hoće da im se kao pagansko doba sudi, zar oni hoće džahilijetski sud, gdje Allah subhanahu wa ta'ala to zabranjuje. I postoji još ajeta u Kur'anu gdje Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje i naređuje da se samo njemu obraćamo i kod njega rješenje za probleme tražimo i u sporovima na njegov sud vraćamo i zabranjuje ono što je suprotno toga, nazivajući ga tugijanom, tagutizmom, zlom i tako dalje. Šejh je nakon toga spomenuo dvije predaje, a prije toga hadis koji je daif, o kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće niko od vas vjerovati dok njegova strast ne bude u skladu sa onim s čim sam došao. Ovaj hadis neki su učenjaci cijenili vjerodostojnim, ispravno da je slab. Oni koji su ga cijenili vjerodostojnim imaju problem kako da ga pojasne, jer strast je u osnovi nešto što je negativno, pa kažu težnja, da insan treba da teži u skladu sa onim, i to je ispravno značenje u osnovi. Da insan mora da zna da je ono što je Allah propisao je ispravno, makar ja to ne shvatio. I da sam vjernik zato što vjerujem u sve što je Allah objavio i vjerujem da tako treba da bude, makar mi u nekim detaljima nešto trenutno ne godilo. Kao što Allah kaže, propisana vam je borba, mada vam nije po vodi. I ne smeta to što je nešto čovjeku ne godi,
sve dok vjeruje da je to ispravno i da po tome radi. Pa se na to odnosi hadis kod onih koji ga vjerodostojnim smatraju. Nakon toga šejh spominje dvije predaje kojima se razumije ajet s kojim je šejh počeo poglavlje. Kaže da je Ša'bi rekao: "Kana baina ar-rajulin min al-munafiqin wa rajulin min al-yahudi khusuma fa qala yahudi natahakamu ila Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam li'annahu 'arafa annahu la ya'khudhu ar-rishwa wa qala al-munafiq natahakamu ila al-yahud li'ilmihi annahum ya'khudhuna ar-rishwa فاتفق أن يأتي كاهن من جهينة فيتحاكم إليه فنزلت ألم ترى إلى الذين يزعمون الآية. كاجي desio se nesporazum, problem, parničenje između čovjeka od Jevreja i munafika. Munafici su ljudi koji kažu mi vjerujemo, a ostali ne vjeruju, da bi sačuvali svoj imetak, svoj život i tako. U sebi kriju kufra, ispoljavaju iman. Pa je taj munafik se zakačio, razišao sa Židovom. Pa kaže ovaj, idemo, Jevrej kaže, idemo da se parničimo, nek nam presudi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zašto bira njega, ima svoj sud? Zato što je bio siguran u svoju pobjedu. Zato što je bio siguran da je u pravu, a izabrao je njega, nije ošao kod svojih, jer je znao da on nije podmitljiv, kao što stoji u tekstu, da ne uzima mito. A munafik kaže, čovjek koji kaže vjerujemo Allah, svjedoči da je Muhammed poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže idemo mi kod Židova nek nam oni presude, zato što je planirao da ih podmiti. Pa Allah objavljuje ajete, vidjeli ti one koji lažno tvrde da vjeruju, a hoće kod taguta da se sudi. U drugom predaji, a ne smeta da za jedan ajet bude više povoda objave ili da jedan ajet odnosi se na više različitih situacija, makar ne bile direktan povod objave, kaže se da je ajet objavljen po pitanju dvojice ljudi koji su se razišli, pa jedan rekao idemo kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da nam presudi, a drugi je rekao idemo kod Ka'b ibn al-Ashrafa, poznatog udova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa su se, kaže, složili i otišli kod Omera, nisu se mogli složiti, kako ćemo složiti kod Omera. I onda mu je jedan od njih spomenuo cijelu tu priču. Rekao mi je šta? Mi smo mislili otići kod Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, pa on je htio kod Ka'ba, pa smo došli kod tebe. Pa je Omer rekao onome koji nije bio zadovoljan da mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem presudi, jer je to istina, kaže da, pa mu je odsjekao mačem glavu. Zašto? Zato što je odbijanje Allahovog suda uz mogućnost suđenja pred Allahovim šerijetom nevjerstvo. Uz mogućnost. Ove dvije predaje, braću moja, obje imaju u sebi slabosti, ali su predaje koje govore o tefsiru i predaje iz sire. I ulema ih spominju da se razumije ajet i na što se odnosi. A samim predajima se ne mogu dokazivati posebni propisi. U nekoliko situacija Omer radijallahu anhu je tražio dozvolu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nekome skine glavu s pravom, pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio. U drugim situacijama se spominje da je on nekome to učinio. U većini slučajeva se to desilo kad je bio on halifa, onaj koji ima pravo da presudi. A u nekim drugim predajama se spominje ili razumije se da je to bilo u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je ovaj slučaj, pa prvo, predaje ima u sebi slabosti, ne mora biti vjerodostojna. Drugo, ukoliko je istina i potvrđen neki od ovih slučajeva, odnosi se na to da je on imao dozvolu posebno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su složni učenjaci.
da niko nema pravo osim islamska vlast u šerijatskoj državi da sprovodi šerijatske kazne na svoju ruku. Ne džemat, ne organizacija, ne grupa ljudi, ne nekako selo ili ne znam nijako pleme i tako dalje. Nego mora da bude vlast koja ima zakonodavnu šerijatsku izvršnu vlast, koja kad presudi, braćo moja, može da privede i kaznu izvrši. I zato je smiješno ono što se dešava u nekim grupacijama, a usto je zabranjeno i suprotno šerijatu, da svako malo kad se raziđu idu nekome da ih presudi. I nazivaju to sudom i suđenjem po šerijatu. A radi se o grupi ljudi koji nisu država. U šerijetu ima opcija da se može otići kod nekoga da nam da svoje mišljenje, da nas pomiri. I to nije sud. I zato ta osoba ima pravo da sklopi nagodbu. Ne mora znati tačan propis ili ne mora spomenuti tačan propis, nego može da dogovori da malo odvadi ovaj, odvadi onaj pa da se pomiri. Dok sudija ne može tako da uzme nečije pravo, nego mora da kaže ti si u pravu, ti si u krivu, vrati mi njegovo pravo. I to nisu sudovi, i to nije suđenje. To je najsličnije onome što se nazivalo prije mirovno vijeće. Izabereš nekog eto da nam se nasavjeti, da nas pomiri, razišli smo sako zna da nam kaže i tako. Ovaj uvod. I ovo je sve uvod. Iako sam protumačio dokaze koje je šejh poglavlje spomenuo, je morao biti ovakav. Iz razloga što ovo pitanje, kao što kaže islamski učenjaci, je jako bitno pitanje. Ne samo zbog svoje težine u šerijatu, već zbog toga što je ovo pitanje itekako zloupotrijebljeno pitanje. Mnoga razilaženja. Pa i ratovanja među muslimanima su se desila zbog ovog pitanja ili zbog neispravnog razumijevanja, odnosno nerazumijevanja ovog pitanja. Prva novotarija na zemlji se pojavila zbog ovog pitanja. Kad su Alija i Muavija se razišli i svako imao svoju pokrajinu, po hilafeta, i desila se fitna među njima i kažu odaberite vi ljude od sebe, mi ljude od sebe, nek sjedu, nek se dogovore, nek nam presude. Pojavili se grupa i kažu vi ste upravo tim što ste uradili počinili nevjerstvo i vi ste nevjernici jer sud pripada samo Allahu. Da ih se upita gdje ste našli to da sud pripada Allahu, rekli bi našli u Kur'anu. A kako ne nađete u Kur'anu kad Allah kaže za dvoje supružnika kad se raziđu i ne slažu se, pošali, nek pošalju sudiju iz njene i sudiju iz njegove porodice. Postoje opcije u šerijatu gdje može neko da ti presudi po šerijatu. I sama nešto što se zove kadija i on je čovjek koji je stup šerijatske države. I on sudi, ali ne po svom šefu, nego po šerijatu. I zato nesuđenje po Allahovom zakonu je kufr. A suđenje po Allahovom zakonu je iman. S tim da se ulema od davnina razilaze u kojim situacijama taj kufr biva pravi kufr koji izvodi iz vjere, a u kojim situacijama taj kufr biva kufr koji ne izvodi iz vjere ili mali kufr. I postoji nekoliko situacija kad je suđenje po Allahovom zakonu zabranjeno, kad je nesuđenje po Allahovom zakonu veliki kufr, ili kad je nesuđenje po Allahovom zakonu mali kufr, ili kad je nesuđenje po Allahovom zakonu u potpunosti dozvoljena stvar. Lično sam sa ovim pitanjem zbog težine i situacije u kojima smo se našli svi mi u proteklim godinama bavio 7 godina. Pored ostalih naravno pitanja. I da bi se o njemu kako treba studiozno govorilo nije dovoljno 7 dersova. Ali nama u ovom ciklusu ne treba to. Možemo pokušati
na brzinu nabrajati ove situacije, ili možda bi bilo bolje ostaviti to za sljedeće predavanje, da razradimo ako Bog da stanja u kojima je nesuđene po Allahom zakonu veliki kufr, nesuđene po Allahom zakonu mali kufr, da znamo. S tim da je ulema složna da se mora vjerovati da Allah sudije najpravedniji. Da se mora u šerijatskoj državi obratiti šerijatskom sudu. Da onaj ko u šerijatskoj državi samo želi, kao što Allah u Kur'anu kaže, da mu neko drugi presudi da je to samo po sebi nevjerstvo. Zatim, osnova je kod tog nevjerstva da je to nevjerstvo licemjerstva, kufr nifak. Jer mi ne znamo šta ko želi, šta ne želi. Pa je osoba takva u osnovi munafik, vjernik u očima vjernika, nevjernik od Allaha. I zato Allah često poziva i spominje i povodom munafika objavljaju ove ajete. Ulema je složna da su istinite riječi Allaha subhanahu wa ta'ala la yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah nikog ne opterećuje preko njegovih mogućnosti. I pravilo u šerijatu glasi, to sam spomenuo prošli put, da je bilo kakva vlast bolja od anarhije. I zato ove teme koje se spominju kao teme u osnovi, bez spominjanja izuzetaka, braćo moja, a neki su te knjige ciljano nas prevodili, da bi svjesno ili nesvjesno našu braću u zabludu odvodili, se odnosi na šerijatsku državu. Pa nije isto onaj ko vlada po šerijetu i onaj ko ne vlada po šerijetu i onaj koji je u momentu zamijenio šerijat i onaj koji po njegovom zakonu sudi i onaj koji mora naći nekoga da mu presudi i onaj koji je sa zadovoljstvom jedan čekao da se šerijat promijeni pa zadovoljan s tim koji je promijenio njemu sudi. To je nekoliko različitih situacija. Sve su strpali u jedno ili u dvije. I dešava se da je klica tekfira kao u stara vremena kod prvih Haridžija upravo ušla u Bosnu i Hercegovinu kroz ove mesele, kroz ova pitanja. Jedno je tema u osnovi gdje ima šerijat, na osnovu koje Allah objavlja ajete. Jer braću moja, Allah je objavio ove ajete u doba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u medinskoj državi koja je sudila po šerijatu. A drugo je kako se ponaša osoba u državi gdje nema šerijata. I nije dozvoljeno sve uzeti i strpati u jedan koš i reći ajet je jasan, hadis je jasan, kao što su prve haridžije rekle, pa Muaviju i Aliju protekfirili i sve ashabe redom. Tako će uraditi onaj ko zapadne u ovu stvar bez razumijevanja. Pa ćemo, ako Bog da, sljedeći put nastaviti govoriti o ovoj temi. I ne dozvoljavam nikom da ove osnovne stvari koje sam kao uvod spomenuo koristi za građanje nekakvih stavova, jer svako pravilo ima izuzetke. Ako Bog da, bit će sljedeći put pojašnjeno bolje. Molim Allah da nas poživi i pomogne da se te stvari razjasne i shvate i po šerijatu ispravno prihvate. Amin. Alhamdulillah. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا اعلم بأن الله جل وعلا